U organizaciji gimnastičkog kluba Soko 2011 iz Pirota sutra će u hali K biti održan tradicionalni svetosavski turnir u sportskoj gimnastici, peti po redu. Jubilarnom manifestacijom, koja ima za cilj da javnosti pokaže jednogodišnji napredak u radu sa talentovanom decom, jedan od najmlađih sportskih klubova obeležiće petogodišnjicu rada. Kako je za PIK Kanal izjavio Stevan Stefanović, predsjednik i trener kluba, svetosavski turnir ovoga puta između ostalog pružit će gledaocima i atraktivne nastupe gimnastičara i gimnastičarki. Podelili smo turnir u dva turnusa, gdje će u prvom turnusu nastupiti najbolja deca iz AIB programa, a potom će u drugom turnusu nastupiti deca iz C programa i deca iz rekreacije. Cilj tog svetosavskog turnira da to bude jedna velika priredba za sve posmatrače koji će da vide kako se radi prava gimnastika takmičarska i gdje se radi malo ona slabija takmičarska gimnastika. Tako da mi se baš radujemo u početku tog turnira i nadamo se da će gledalci uživati u svemu tome. Svetosavski turnir u gimnastici polako prerasta u prvenstvo grada, a želja organizatora manifestacije jeste da to već od naredne godine i postane. Nastojat ćemo da u buduće imamo još neko prvenstvo grada, jer ova deca stvarno zaslužuju i žele više takmičenja. Veliko je takmičenje za naš klub, 5 godina postojanja kluba i ove godine obeležit ćemo na pravi način. Puno toga se desilo pozitivnog. Opština nas je sagledala, sportski centar je prepoznao isto važnost i bitnost postojanja tog bazičnog sporta. Tako da mi stvarno nemamo problema u trenutnom delovanju na teritoriji opštine i na teritoriji cele države, tako da nastojimo da budemo sve bolji i bolji. Turnir počinje u 10 sati, a ovoga puta posetiocima će se predstaviti više od 70 takmičara i takmičarki.